أمة الإسلام أرحي الخالدة في دروب النصر دوما رائدة. أمة الإسلام أنت الخالدة في دروب النصر دوما رائدة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Evo nas ponovo u našoj emisiji Fenana Saočinovića. Ne treba nešto posebno predstavljati. Oni koji su pratili naš portal i naš YouTube kanal sjetit će se vjerovatno Fenana iz emisije o zemljotresima, gdje smo imali sa njim jedan kraći intervju. To je bilo ljetos za Ramazan. A evo sad uz Allahovu pomoć imamo Fenana opet ovdje sa nama u društvu, što nam čini čast i zadovoljstvo da ga ugostimo u našem skromnom studiju i da koju minutu posvetimo Fenanu i njegovom životu i onim čim se on bavi, a to vam je svima jako dobro poznato, to je fudbal. Fenane, selam alejkum. Aleykum selam ورحمه الله. Svoj izre prirodu da poselam sve vaše gledaoce i ovog vašeg HR portala. Tela nagradi. Kao što sam rekao u uvodu, Fenan Saočinović, dijete Zenice, nekadašnji igrač Čelka. Dalje prepustit ćemo Fenanu da vam ukratko ispriča svoju životnu priču. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ovako ja bi još jednom iskoristio priliku da poselam sve vaše gledalce. Ja sam Saočinović Fenan, profesionalni nogometaš. Ja sam svoju karijeru počeo u Zeničkom Čeliku. Tu sam ponikao, tu sam prošao mladinsku školu. Igrao kao član Čelika, sam prošao sve reprezentativne selekcije od U17 do A selekcije, gdje sam igrao kod Mehe Kodre, kada je bio selektor. Zatim sam prešao u Norvešku, igrao sam tamo godinu dana, onda sam bio u Poljskoj, zatim sam bio u Mostaru, u Zrinskom igrao, onda sam bio u Hrvatskoj u Rijeci, zatim sam bio posljednju polusezonu sam igrao u Sarajevskom Olimpiku, da bi sada ponovo se vratio u Norvešku. I tako je to, ja vjerujte mi nisam imao namjeru da krenem u te profesionalne vode, ja sam, vjerujte mi, igrao samo iz ljubavi, nogomet, i tako je to. Allah je odredio da to tako bude i tako je moralo biti. Kao mali vjerovatno igrao s lopte po čarši, po našim mahalama. Jel se tad kad javljala ono neka misao, želja, ono, ja ću biti fudbaler, ko što svi klinci ono priželjkuju da budu, do duše danas i popularan Messi i ostali, ali eto, ti si naš Messi, naš bosanski. Pa jest, uvijek se javlja ta neka želja, ali vjerujte mi, ne iz nekih financijskih ili ovodunjalučkih korisnih, to je samo iz ljubavi. Kasnije se to prometilo u neke druge stvari gdje čovjek mora gledat na sebe, na svoju porodicu, na egzistenciju, i tako da, kao što sam rekao, nisam imao namjeru, ali eto, Allah je tako naredio i sad sam profesionalni nogometaš, ja sam volim taj posao i sretan sam što radim ono u životu što volim. Ja mislim da naši gledaoci, pogotovo našeg portala, našeg kanala, znaju da je Fenan praktičar, znači musliman koji obavlja namaz. Kaži mi, Fenane, kako je to kad si otišao recimo iz BiH u Rijeku ili neke timove gdje si bio u društvu sa ljudima koji nisu naše religije, koji nisu muslimani, kako si bio prihvaćen, kako si u stvari upražnjavao onaj vjer? Pa ja, nažalost, mi kao muslimani moramo biti iskreni, istinu govoriti, ali ja moram biti iskren pa reći da sam u svim tim sredinama bio i bolje primljen i više poštivan nego ovdje na našim prostorima. Nažalost, to je tako, nismo tu da govorimo istinu, i ja sam morao ovo reći. Ja u Rijeci nisam imao nikakvih problema, bio sam tamo godinu dana, onda rešao sam bio godinu dana, nisam imao nikakvih problema.
U Zrinskom sam ja imao jedan problem, ali to nije bilo sa nimalo nikakve veze sa vjerom i sa vjerskim načelima. Ja sam tom bio primljen. Osjetite vi da to recimo dole nije to, ali recimo u Rijeci jedno, ja nisam imao nikakve problema dole, stvarno su ljudi kulturni i ja na Balkanu nisam upoznao kulturnije ljude i pristupačnije i da više poštuju vaše uvjerenja od tog područja do Riječkog i Istre. A da mi kažeš kako je u Evropi? Ti si bio u Norveškoj, evo. Da, evo. Evo sad se spremaš ponovo za Norvešku. Imaš li neki sad predrasuda, pošto sad ideš kao oženjen? Ne, nemam, ja sam ovaj, u Norveškoj bio u jednom klubu 2009. godine i sad sam se nakon 3,5 godine vratio u isti grad, isti klub. To mi je dokaz, gore sam upoznal svi ko sam i šta sam, to mi je dokaz da su ljudi bez predrasuda, da su ljudi koji gledaju profesionalizam i vaš kvalitet i ako ćete im vi odgovoriti, to se kod nas kaže nekim žargonom, ako ćete vi odgovoriti na terenu, onako kako su oni zadovoljni, vi nećete imati nikakvih problema u privatnom svom životu, možete da upražnjavate svoj, to samo kod nas ovako nekad. Ima i kod nas naravno ljudi koji poštuju i gledaju, ali eto, ima i kod nas ljudi koji ne poštuju. Ja. Naši klinci misle kad vide ovaj fudbalera da je to neki uspjeh, da je to uspješ, da si uspio u životu, da ima sva zadovoljstva, onaj. Pa je li to tako? Je li čovjek onaj, kad postane fudbaler, poznat, je li ispunjen? Je li mu to satisfakcija biti fudbaler? Pa ja ću onaj jedan primjer, ovaj, golman u njemačkoj Bundesligi koji sigurno da zarađuje više nego milijune, da govorim sa dunjaličke strane. On vam se onaj, prije par godina, ne znam, to javno, on se ubio, bacio se pod voz. Znači, to vam je dokaz da on nije bio ispunjen, nije bio sretan, imao je dunjaluka, što tako da me palo na pamet, mogao je imati, jel? Jer je imao takva primanja i igrao je za takve uslove da je mogao sebi sve u životu priuštiti na ovom dunjaluku. Šta ga onda? Pa eto, vidi da nije bio ispunjen, nije bio čovjek sretan. Šta je to? I bacio se pod voz. Evo, ti si fudbaler. Poznat se na našim terenima, ako Bog da bit ćeš i širi. Šta je onda to što ispunjava čovjeka? Šta tebe ispunjava? Pa mene ispunjava. Osim fudbala. Pa islam. Ljubav prema Allahu dželešanu. Mislim, ko spozna pravu istinu i vidi da je ovo sve prolazno, da će ovo sve proći, da je ovo sve od danas do sutra. Eto, počašćen je onaj kome Allah dao da tako rezonuje stvari, da tako razmišlja. I mislim da su to na dunjaluku najveći sretnici. Možda imaju i najveće iskušenja, ali imaju zato što su dragi Allah šan, što je Allah šan voli. Tako da bi ja svoj omladini preporučio ovaj, da se prihvate vjeri, da se prihvate pravog puta, robovanja Allahu dželešanu i prije svega upoznavanja svoje vjere, jer dosta je na ovim prostorima ovaj, nepoznavanja vjere, pa se onda ljudima kači ove etikete, one, tako da je sve krivo nepoznavanje vjere, ma da, tako da ovaj, ja preporučujem omladini da se prihvate izučavanja svoje vjere, učenja svoje vjere i pravog puta, to je islam, i ako Bog da ovaj, Allah dželešanu će ih pomoći u svakom. A ti si nam dokaz da se vrlo lahko može prilagoditi sport, vjera, da to nema smetnja ko bude. Pa kad se ne stidite svoje vjere, Allah dželešanu vas neće poniti, samo će vas uzdignuti, inša Allah. I evo na kraju šta ti možemo zaželiti jeste da ti Allah dadne uspjeha u karijeri, da ti dadne uspjeha u svijetu, da postaneš ovaj prezentator islama i naše Bosne. I nadam se ako Bog da ćeš se vratiti u Bosnu, pa ćemo se opet nekad sresti ovaj, ovdje da razmijenimo iskustva sa zapada. Amin, da Allah šan popravi stanje svim muslimanima u svijetu i da popravi naše stanje i da vaš portal bude ako bude najbolji. Amin, da Allah nagradi. Amin. Ja sam Bilal Isaković, a ovo je bio Fenan Salčinović u emisiji Bilal Show. أمة الإسلام أهل الخالدة في دروب النصر دوما رائدة أمة الإسلام أنت الخالدة في دروب النصر دوما رائدة.